Dobro večer, gledate vijesti u 6, u naslovima dana izdvajamo. Bolnica Medine bez grijanja, tople vode, osnovnih sredstava za rad, a zaposleni bez oktobarske zarade. Služba zaštite i spašavanja posredstvom projekta Resilient Border dobila novo navalno vozilo. Poslovni prostori nekadašnjeg PKB-a četvrti dan pod vodom, predstavnici opštine se sastali sa vlasnicima. Vaterpolisti Jadrana u Beogradu igraju utakmice regionalne vaterpolo lige. Sutra u južnim predjelima pretežno sunčano, vjetar slab do umjeren. Hladni radijatori u bolnici Medine, odlazak ljekara specijaliste i samim tim zatvaranje ORL odjeljenja, minimalna sredstva za rad, neisplaćene oktobarske plate radnicima, znatno remete rad zaposlenih koji pomireno čekaju kraj novembra za kada je najavljeno stavljanje ključa u bravu. Dok su u javnom zdravstvu zarade dobili svi zaposleni još 10. novembra, radnici u bolnici Medine i dalje čekaju svoje plate. Kada će biti, to se još uvijek ne zna. Kao što je poznato, ograničen je ovaj broj uputa koji idu prema bolnici Medine, tako da pacijenti iz Herceg-Novog imaju pravo da se liječe samo u hitnim stanjima, takve upute i dobijaju. Tako da je i smanjen broj pacijenata, naravno, i mogućnost da se preko fonda naplate usluge. Mi, naravno, platu obezbeđujemo tako što fond naplati usluge koje smo obavili u prethodnom mjesecu i tako i zarađujemo. Ne postoji više mogućnost, određeno je da nije po zakonu moguće da se privatna ustanova koja se uvijek vodi kao bolnica Medine, se uvijek vodi kao privatna ustanova, tako da država nije u mogućnosti da pomaže u slučaju nedostatka novca za isplatu plata. Pored neobezbjeđenih plata, uz sve napore uprave bolnice, ni mazut za gorivo nije nabavljen. Tako da su topli radijatori i voda za tuširanje pacijenata pusta želja. Sve ovo i mnogo više je razlog daljeg osipanja kadra, koje je počelo zajedno sa velikim brojem problema sa kojima se susreću svakodnevno. U bolnici Medine trenutno ne postoji specijalista otorinolaringologije, odjeljenje je zatvoreno, sestra medicinska koja je radila sa doktoricom je trenutno raspoređena u smjenskom radu na hiruškom odjeljenju. Predstavnici lokalne zakonodavne i izvršne vlasti će zajedno sa građanima opet blokirati u petak 25. novembra granični prelaz Debeli Brijeg. Ovog puta na 2 sata, kako bi poslali poruku da Herceg Novi i njegovi građani neće dozvoliti zatvaranje bolnice Medine. Opštinska vlast je zaista pokazala veliko razumijevanje, ali nama razumijevanje nije dovoljno. Nažalost, već postoji jedna rezignacija od kolega, trenutno 12 zaposlenih specijalista stalno u bolnici, više nemaju snage ni da govore, ni da protestuju, ni da pričaju o svojim problemima, jednostavno samo razmišljaju o tome kako će da nađe novi posao da napuste bolnicu. Trenutno je takva situacija i takvo raspoloženje u bolnici Medine. Da li će protesti nešto riješiti? Neće. Ukoliko u narednih 10 dana ne budemo imali neko konkretno rješenje, bojim se da više nikada ni jedan protest neće pomoći ovoj bolnici. Doktorka Krivokapić je zaposlena u bolnici Medine još od 2014. godine i smatra da stanje nikada nije bilo gore. Predlogom državnog budžeta za narednu godinu za fond zdravstva predviđeno je 380 miliona eura. Kako je za televiziju Vijesti kazao Luka Đukanović iz Direktorata za projekte zdravstveni turizam i inovacije u Ministarstvu zdravlja, u planu je digitalizacija sistema, a u toku su izgradnje i sanacije nekoliko zdravstvenih institucija, među kojima i specijalna bolnica Vaso Ćuković, a kada je riječ o problemima bolnice Medine i instituta dr. Simo Milošević, Đukanović je rekao da je do sada održan niz sastanaka, ali problemi su kompleksne prirode i ne zavise samo od vlade, već i od drugih institucija. Pojašnjava da je vladi u interesu da iznađe dugoročno rješenje, međutim zbog tajnosti podataka nije u mogućnosti da otkriva detalje. Hercegnovska služba zaštite i spašavanja je posredstvom projekta Unapređenje kapaciteta za prevenciju, pripremu i odgovor na katastrofe, otporna granica, dobila novo navalno vozilo. Vrijednost namjenskog vozila za gašenje požara, saobraćajne nesreće i potrage u planinskim predjelima je nešto manja od 98.000 eura.
Prekogranični projekat Resilient Border se uz projekat Flood and Fire pokazao kao izuzetno koristan za dodatno opremanje i modernizovanje Hercegovinske službe zaštite i spašavanja. Posredstvom ovog projekta, finansiranog iz sredstava Evropske unije, u Hercegovini je stiglo novo navalno vozilo. Sve ovo nešto što nam daje velike i dobre benefite i što dolazi kroz ove međunarodne projekte finansirane od strane Evropske unije i zaista svi ovi ljudi koji su učestvovali u svemu tome su odradili jedan fantastičan posao, tako da danas imamo ovu priliku i da vidimo ovo specijalno vozilo koje je jedno savršenstvo, kako i na koji način se djeluje u tim svim akcidentnim situacijama od požara, od saobraćajnih nesreća. Na čelu projekta ispred Kancelarije za međunarodnu saradnju je Emilija Knežević, a projekat je osmišljen i realizovan u saradnji sa Aleksandrom Škobaljem. Vidljivi rezultati tu su danas ovdje ispred opštine. Ovo su vrlo značajni projekti, značajni pozivi. Hercegovina je ponovo pokazao dvije stvari. Prvo, da ima kapacitet da sam u svojoj režiji sprovodi ovakve projekte, a drugo da je posvećen sektoru zaštite i spašavanja koji smo unapredili ovim vozilom, ali i ostalom opremom koja će doći, kao i ostalim vježbama, seminarima, radionicama koje smo sproveli kroz ovaj poziv. Menadžer projekta Aleksandar Škobalj informisao je da je u pitanju malo višenamjensko navalno vozilo kapaciteta 500 litara vode i 40 litara pjenila, koje možemo koristiti za saobraćajne udese, možemo koristiti u slučaju potrage u planinskom predjelu. Vozilo ima alpinističku dasku, reflektor za samo saobraćajne udese, za provalije i izvlačenje iz nepristupačnih terena. Što se tiče samog cijene vozila, nešto manje od 98.000 eura. I ovim putem želim da se zahvalim Kancelariji za međunarodnu saradnju, prije svega Emili Knežević i Ivani Palikući na velikoj saradnji i uspjehu. Pored samoga vozila tu je i termovizijska kamera, gdje danas ne možemo zamisliti samo gašenje požara bez nje u zatvorenim prostorijama i evo baš u javnim garažama i u takvim okolnostima. To je nam izuzetne važnosti. Partneri Kancelarije za međunarodnu saradnju u projektu Resilient Border su Razvojna agencija Županije Zapadno-Hercegovačke i Sektor civilne zaštite. Poslovni prostori nekadašnjeg PKB-a četvrti dan su pod vodom. Danas su vlasnici objekata imali sastanak sa predstavnicima opštine na kojem im je obećano da će krenuti u rješavanje problema. Padavine ne posustaju, pa slika oko poslovnih prostora bivšeg PKB-a u Zelenici ostaje ista, a vlasnici i dalje nemaju uslova za normalan rad. Ipak situacija se pomjerila sa mrtve tačke, jer je nakon sastanka sa predstavnicima lokalne uprave stiglo obećanje da će se krenuti u rješavanje problema. Znači, četvrti dan smo poplavljeni, voda i dalje ne odlazi, i dalje stoji, ništa se ne dešava, još uvijek niko ništa nije uradio, ali smo danas bili u opštini, imali smo neke dogovore, imali smo neke prijedloge, mi smo u problemu i dalje, kao što vidite, i čitava Zelenika, ali evo, nadamo se da ćemo probuditi svijest ljudi koji su odgovorni za ovo i da će se ovo staviti na prioritet i da se rešava hitno. Nakon sastanka lokaciju su obišli predstavnici opštine u cilju što brže pronalaženja tehničkog rješenja. Problem, kako ističu, nije nov, a sličan je onome koji je postojao i u Meljinama. Problem je nekih 3-4 godine postoji, sad je negdje svake godine je sve veći i veći. Pokušavamo neko tehničko rješenje da nađemo kako bi riješilo. Napominjem da je ovakav negdje slični problem bio i sa Meljinama i to se vidi po ovim sadašnjim kišama koji su bili, da više problema u Meljine nemamo. Evo, nadam se da ćemo brzo i ovaj dio problema da riješimo. U ovom trenutku razmatra se mogućnost preusmjeravanja vode u postojeći potok Opačica. Ako ne bude tražit ćemo rješenje koje je jedino izvodljivo, a to je proširenje kanala sa južne strane, odnosno sa Mandraća, a gdje se nalazi i kolektorska cijev, i usled izvođenja radova prepostavljamo da je došlo i do suženja kanala samoga. Kanal se redovno čistio i prije sezona kiša, ali evo, pokušavamo da vidimo kako ćemo riješiti ovaj problem.
Na terenu su svakodnevno službe komunalne policije, inspekcije i zaštite i spasavanja koji ispumpavaju vodu sa ove lokacije. Medijske informacije o pripremi potpisivanja opšteg kolektivnog ugovora i razgovori socijalnih partnera o modalitetima izmjene zakona o unutrašnjoj trgovini, kojim se reguliše neradna nedjelja, bile su teme vanrednog zasjedanja Odbora udruženja trgovine Privredne komore Crne Gore. Potpisivanje opšte kolektivnog ugovora treba odgoditi dok njegov sadržaj ne bude transparentan i dostupan široj privrednoj zajednici. Zaključeno je na sastanku Odbora udruženja trgovine Privredne komore Crne Gore. Zaključak je dobio i podršku trgovaca. Ne može da se donosi na jedan netransparentan način iza leđa crnogorske privrede iz prostog razloga što smo svjedoci da ovih dana najreferentnija crnogorska udruženja, između ostalog i Privredna komora, upućuju javne apele prema nadležnim organima i prevashodno prema ministru rada i socijalnog staranja gospodinu Adroviću da se ne žuri sa potpisivanjem opšte kolektivnog ugovora iz prostog razloga, jer isti treba učiniti javnim i dostupnim crnogorskim privrednicima i crnogorskim udruženjima. Iz odbora ocjenjuju da je neophodno čuti jasan stav crnogorske privrede, te traže hitnu sjednicu Upravnog odbora Privredne komore o potrebi iznalaženja optimalnog rješenja. I siguran sam da u tom dijelu poslodavci i zaposleni mogu naći zajednički jezik, jer je pogrešna pretpostavka da su poslodavci i radnici uvijek suprotstavljeni stavljene strane. To je dosadašnji narativ koji se definitivno mora mijenjati, jer samo zajedničkim dogovorom i traženjem najboljih rješenja jedne i druge strane ovo društvo može ići naprijed. Crnogorski privrednici smatraju da je potrebno omogućiti rad nedjeljom tokom ljetnje i zimske turističke sezone, regulisati prodaju industrijskih proizvoda na pijacama, kao i da isti uslovi rada neradnom nedjeljom važe za sve markete u okviru pijaca. Crna Gora je prema podacima Svjetske turističke organizacije u prvoj polovini ove godine bila na prvom mjestu na listi destinacija koje posjećuju turisti iz Velike Britanije, saopštio je konsultant i ekspert iz oblasti turizma Robert D. On je, kako su saopštili iz Nacionalne turističke organizacije, kazao da se u svemu tome ističu Cetinje i Kotor sa svojim UNESCO nasljeđem. Opština Herceg Novi od 2007. godine obilježava kampanju 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. Obilježavanje ovogodišnje kampanje u Herceg Novom započelo aktivnostima koje traju od početka novembra i trajaće do 10. decembra Međunarodnog dana ljudskih prava. Sekretarijat za društvene djelatnosti i međunarodnu saradnju, u čijoj nadležnosti su poslovi rodne ravnopravnosti, u kontinuitetu sprovodi implementaciju strateških ciljeva. U okviru ovih aktivnosti organizovana je kampanja za prevenciju bolesti, zavisnosti i upotrebe alkohola, sa osvrtom na rodni aspekt ovog problema. Tim povodom, Sekretarijat za društvene djelatnosti i međunarodnu saradnju, u saradnji sa nevladinom organizacijom Preporod iz Nikšića, je u Dječijem domu Mladost Bijela organizovao predavanje na temu tretman zavisnika od droge sa stanovišta terapijske zajednice. Predavanje je izazvalo veliku pažnju prisutnih štićenika kao i vaspitačica i psihološkinja. Izrazili su interesovanje da se ovakvo predavanje ponovi u što skorijem roku. Dobrobit građana jedne države podrazumijeva čuvanje i poštovanje duhovnog identiteta, njegovu afirmaciju. Duhovnost se ne može isključiti iz društveno-političkog života, smatra protojerej Stavrofor otac Gojko Perović, koji je gost emisije U četiri oka. Institucionalno razdvajanje države i crkve je potrebno, ali crkva kao tradicionalna institucija za koju su ljudi duhovno i emotivno vezani, samim postojanjem utiče na stav. Savremeni teoretičari društva kažu da normalna i ozbiljna politika treba da računa sa tim identitetima ljudi koji nisu samo politički, koji su stariji od političkih, koji su emotivno jači i prisutni u ljudskom životu od političkih, i da nekako s tim barata, da ih uvažava, da ako ćemo da kažemo da je u pitanju građanska država koja hoće dobro građanima, onda to dobro građanima svakako uključuje i da čuva te duhovne identitete građana, da ih poštuje, da ih afirmiše, da se ljudi ne osjećaju neprijatno zato što idu u crkvu.
šta ste mene pitali za izlazak na izbore? To je možda jedan detalj gdje bi čovjek zbilja mogao da misli na tu izbornu političku ponudu stranaka, a ne da tu i vidim najmanje prostora da čovjek misli o duhovnim stvarima. Razgovor sa Protoiereem Stavroforom Gojkom Perovićem pogledajte u emisiji U četiri oka od 20 sati. Učenici muzičke škole održat će večeras koncert u paviljonu gradske muzike. Početak je u 19 sati, a nastupit će đaci sa odsjeka violina, gitara, klavir, violončelo, harmonika, udaraljke i solo pjevanje. Ovo je drugi put da učenici muzičke škole nastupaju u paviljonu gradske muzike. Do kraja polugodišta imaće još nekoliko koncerata pred domaćom publikom, ali i u Nikšiću. Vaterpolisti Jadrana u Beogradu igraju drugi turnir regionalne premijer lige. Protivnici Novljanima u Beogradu bit će Partizan, Crvena zvezda i Radnički iz Kragujevca. Vaterpolisti Jadrana iz Herceg Novog putuju za Beograd, gdje ih od petka do nedjelje očekuje drugi turnir regionalne lige. Nakon prvog turnira, izabranici Petra Radanovića imaju dvije pobjede i tri poraza. Spremali smo se, to imamo stvar nove sezone, nikako nemamo sreće da tu ekipu koja je ovako mlada i bez nekih ozbiljnih pojačanja, da nekako kompletiramo i da krenemo u tu sezonu u principu u nekom punom kapacitetu da vidimo što se kaže gdje smo. A mi ćemo tražiti, kažem vam, tu neku priliku ako nam se ukaže protiv Zvijezde i protiv Partizana, sigurno je da ćemo pokušati to da iskoristimo. A i sa Radničkim iz Kragujevca, zašto da ne? I prošle godine su nas ovdje svi otpisivali u Budvi na tom turniru regionalne lige protiv Radničkog, pa smo, ako se sjećate, i vodili dva razlike i na kraju to došlo do nerešenog rezultata, gdje mislim da ne bi bilo nezasluženo ni da smo uzeli sva tri boda. Radanović se osvrnuo na kvalitet i favorite ovogodišnje regionalne lige, u kojoj učestvuje 12 ekipa. Ove godine je Jadranska liga po meni izuzetno, izuzetno kvalitetnija možda nego prošle godine. Tu se vidi da su Novi Beograd, po meni prije svega Novi Beograd, Radnički, Jug Dubrovnik, Jadran Splitski, to su te neke četiri ekipe koje su po meni stvarno u ovom momentu najkvalitetnije, jednostavno odskaču od svih ovih drugih. Mislim da će ove godine stvarno biti izuzetno, izuzetno teško da stranimo ka toj nekoj petoj poziciji. Mi ćemo definitivno da idemo ka tome, ali mislim da je neka objektivna priča da provamo da uđemo među osam ekipa, sve preko toga mislim zaista da bi bio jedan izuzetan uspjeh. Vaterpolisti Jadrana u petak od 19:30 igraju protiv Crvene zvijezde. Protivnik narednog dana je Partizan, dok posljednjeg takmičarskog dana u nedjelju Jadranaši igraju protiv Radničkog iz Kragujevca. Sutra ujutru ponegdje još slabe padavine, uglavnom u istočnim predjelima, tokom dana u južnim predjelima pretežno sunčano, a na sjeveru promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Vjetar slab do umjeren, tokom noći ponegdje i pojačan sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od -2 do 12, najviša dnevna od 3 do 17 stepeni. Pogledajmo kakvo nas vrijeme očekuje narednih 5 dana.
pogledajmo još jednom vijesti dana. Bolnica Medine bez grijanja, tople vode, osnovnih sredstava za rad, a zaposleni bez oktobarske zarade. Služba zaštite i spašavanja posredstvom projekta Resilient Border dobila novo navalno vozilo. Poslovni prostori nekadašnjeg PKB-a četvrti dan pod vodom, predstavnici opštine se sastali sa vlasnicima. Vaterpolisti Jadrana u Beogradu igraju utakmice regionalne vaterpolo lige. Sutra u južnim predjelima pretežno sunčano, vjetar slab do umjeren. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20 časova vašoj pažnji preporučujemo emisiju u 4 oka. Želimo vam prijatan ostatak dana.